dobro nam došli u 11. izdanje 10. sehurske sezone koju redovno pratite i družite se sa nama. Nadamo se da je i za vas ugodan 10. dan mjeseca Ramazana, da ste vrijedno radili i da ste radili dobra dijela i ostvarili dobre rezultate. Ulazimo u drugu trećinu mjeseca Ramazana, u trećinu obilježenu kao Allahov makfirat i opros koji se spušta na sve nas. Iz toga nam je posebno zadovoljstvo i predstaviti jutrošnju temu koju ćemo upravo u kontekstu uh, ovog, ovog obilježja druge trećine mjeseca Ramazana pokušati iznijeti zajedno sa našim cijenjenim gostima. Govorit ćemo o estetici zvuka u Kur'anu imajući u vidu da Kur'an zauzima središnje mjesto u čovjekovom životu na ovome svijetu. Zadovoljstvo i čast ovog jutra u 11. izdanju Sehurskog programa zaželjeti toplu dobrodošću našim uvaženim gostima. Prije svega sa nama je akademik profesor Emeritus Enes Karić. Assalamu alaikum i dobro nam došli. E, alaikum selam. Hvala. Hvala, hvala na izvojenom je... vremenu. Hvala što ste ovog jutra sa nama. Hvala i vama. Veliko je zadovoljstvo zaželjeti dobrodošlicu i Kura Hafizu, Azizu Aliliju, magistru Azizu Aliliju, koji je masuz iz Zagreba, evo ovim povodom jutro u sehurskom programu. Eselamu aleikum i dobrodošli. Aleikum selam i rados uvijek se odazovem da budem vaš kost, ali kada sam čuo da ću biti sa našim uvaženim akademikom, onda sam još s većom radošu prihvatio poziv. I evo koristim priliku da svim našim slušateljima um, čestitam nastupajuće ramazanske dane, ako Bog da da do kraja ispostimo onako kako treba. Hvala vam lijepa. Evo i ja koristim da vama zaželim ostatak uh, mjesec Ramazana, da ga provedete u najljepšem stanju, Amin. u društvu svojih porodica i na opće zadovoljstvo. A ja sam sigurna da će naši cijenjeni slušatelji i gledatelji uživati, evo, doprecami Sehur. Ovo je 11. sezona, imali smo prilike družiti se jednom ili dva puta putem telefona u vremenu korone, hafize, sa profesorom Karićem smo bili i prošle godine i veliko je zadovoljstvo zaista imati vas u ovom 11. 12. sehuru pričati o vrlo važnim i zanimljivim temama. Ali evo, da krenemo od ove činjenice da smo nekako sa ovim sehurom ušli u ovo vrijeme Allahove milosti, ovog makfireta kojim smo uh, svi na neki način nagrađani, oba suti i imamo velike nade, polažemo velike nade u ovih deset dana, profesor Karću. Malo prije smo se prisječali našeg medresanskog školovanja, u mom slučaju to je bilo davno, prije 40 i 5 godina, i kad smo dijelili Ramazan na troje, pa smo kazali prva trećina je e, milost, druga oprost, a treća kao izbavljenje iz, iz e, vatre pakla ili paklane vatre. E, Ramazan kako da kažem to je nešto što nam siđe iz dubina nebeskog planetula to od ovog jednog velikog kosmičkog dana pa ima onda jedan sat taj tog kosmičkog dana to je Ramazan i e, nesumnjivo da je da je, osjeća se neko blaženstvo znate Ramazan to daruje i to drago mi je da smo sada 11. se ovdje u televiziji. Bir. Tako je. Sigurno sam da hafizi imaju poseban, poseban senzibilitet za mjesec Ramazan, živjeti sa Kur'anom, na poseban način se družiti u mjesecu Kur'anu, uvaženi hafizali ili... Pa uvijek ističem da mi koji baš hafizi koji učimo mu kabele u mjesecu Ramazanu, obično mu kabele počinju dan prije uoči Ramazana, i zaista može se osjetiti već dru, onaj drugi džus kada učimo kad nastupa mjesec Ramazan čini mi se da osjećamo tu razliku dakle vjerovatno nije bez razloga i počela objava baš u mjesecu Ramazanu i za, zapravo ta čini mi se najbolja je kombinacija post i učenje Kur'ana i otuda vjerovatno i taj osjećaj e, koji se ne može osjetiti kao, kao izvana Ramazana. I hafizi, osim što dakle osjećaju to, izvršavaju jednu od, da tako kažem, tradicija koji je Boži poslanik Muhammed Ali Salam u mjesecu Ramazanu kako se prenosi da je da, ga, da bi ga Džibril Ali Salam preslušao jednom ili dva puta. Otuda i vjerovatno i to učenje malo intenzivnije u mjesecu Ramazanu. I naravno i iz razloga radi boljeg očuvanja i hifsa. Jer sama riječ mukabele znači sučeljavanje, ali posebno je u tradiciji, da tako kažem, naših naroda u Bosni i Hercegovini, pa tako i u Makedoniji, i zaista je poseban osjećaj uz Kur'an u mjesecu Ramazana. Meni je na poseban način drago što smo napravili most između učitelja i učenika. Evo nekako jutrost na poseban pa, način. Pa izgleda zbog toga imam tremu i dan danas kao da smo prije 30 godina. Nije lako govoriti pred akademikom. Ali su i učitelji sigurno ponosi na svoje učenike kad, kad oni ostvaruju ovakvu učinu Ali ćemo iskora. se nadopunjavati. Jeste, jeste. Ja, Dobro, evo polako ćemo krenuti u, u ovaj naš jutrošnji razgovor. Hvala svima koji nas već prate, koji su nam se pridružili. Naravno, vi možete slati svoje poruke na već poznate brojeve telefona 061 065 002. Možete nam pisati iz putem Facebooka svima onima koji evo u Sjedinjenim američkim državama očekuju iftar, već nam se javljaju, upućujemo posebne selame, a mi ćemo započeti sa našom temom. Profesor Ekarić, Kur'an je obzdana jednog Boga, a sama riječ Bog u, kur u tekstu Kur'an i Kerima u stvari predstavlja središnju temu. To je najfrekventnija riječ u Kur'an i Kerimu. Statistike kazuju 2669 puta na 1842 mjesta. Allah kao vlastito Božje ime i Allahova lijepa imena. Kako ih promatate kao jednu vrstu refleksije na čovjekov život u ovome svijetu? Pa, kad uzmemo ove, kako da kažem, nove, ali svakako ozbiljne tekstove o Kur'anu i dijela o Kur'anu koja se pišu i u arapskom svijetu, u islamskom svijetu, zatim u, u Evropi na zapadu, Kur'an na Kur'an se gleda kao na glavnu teofaniju kad, kad je posrijedi islam. Znači na glavno bogojavljenje, rekao bi, e, po naučavanju islama. E, Kur'an je, imat ćemo to jutro s priliku, evo jutro s rano i sa hafizom ovdje, ovaj, razgovarati o tome. E, Kur'an je pri svega bio glas i ostao je to glas zvuk govor e, on je kao takav i objavljivan. i to je vrlo zanimljivo da je u tom postavu islama Kur'an uveden u, u sve što se tiče e, muslimanskog obrednog života to je takozvani taj obredni obredni Kur'an e, ne može se jeli uvjetno rečeno islamska molitva obaviti bez Kur'ana, Fatiha je recimo tu obavezna u svakom rekatu, koliko je samo fraza iz Kur'ana u pozitivnom smislu, dakle mislim na riječ frazu, se sekvenci, sentenci iz Kur'ana ušlo u svakodnevni život muslimanskih naroda, inšallah, mašallah, tako dalje, eslamu alaikum, to sve, sve to se, Allahu ekber, recimo, subhanallah, čuđenja ta. To je, taj usmani Kur'an izvršuje, ili Kur'an kao zvuk, Kur'an kao riječ, izvršuje veliku, veliku uh, ulogu ili utjecaj na, na, na svakodnevni život muslimana, mislim u, u, u ovom obrednom smislu. Ali Kur'an je također i e, uh, predmet tumačenja on je neobično, kako da kažem, ide ruku pod ruku sa svijetom, sa kosmosom, sa univerzumom, sa vasionom, kako god ljudi tumače Vasionu ili taj pojavni svijet, tako isto tumače i, i Božije knjige, jel? Tevrat, Zebur, Inđil, Kur'an, tumače to. To je znači sada ono gdje je Kur'an ili gdje su sve te knjige date, umu, date umu. E, mi dalje imamo također transpoziciju Kur'ana, recimo u umjetnosti za oko, to je kaligrafija. N nevjerovatno je koliko je e, od, od samih, rekao bi, početaka Islama, Kur'an e, slikan, ne naravno fotografski, nego rukom i, i okom Tio je, je taj čovjek koji je prihvatio Kur'an Tio je taj svoj prostor e, oplemeniti iz rekama iz Kur'ana Napisanim e, kaligrafski lijepim pisanjem To je sada recepcija Kur'ana za rekao bi za oko e, Dakle, krenuli smo od tog auditivnog Usmeni Kur'an je namjenjan uhu bez obzira da li se ona razumio ili ne razumio, dakle, kuranska riječ, da li se ona razumjela ili ne razumjela, ona, ona je plasirana nekako ljudskom uhu, o, o, kaligrafija je plasirana ljudskom oku, a opet tumačenje Kur'ana, to je, ono se obraća prije svega ljudskom umu, ljudskim mentalnim sposobnostima. Tako da, je e, svakako e, naše opredeljenje da, da e, u, jutro su rano, rano pred, pred dakle, sehursko vrijeme. Naše opredeljenje je da prije svega, e, i to smo u dogovorima sa našim poštovanim hafizom ovaj, dogovorili, da prije svega se pokaže šta je to Kur'an u zvuku u tom zvonu njegovih riječi, jer kud god se krene, gdje su džamije, recimo, i tako, čuje se to milozvučno recitiranje Kur'ana, učenje, ovdje se na bosanskom jeziku to kaže učenje Kur'ana. Uh, to, to, to je, to je magija te kur'anske riječi, magičnost njezina, svakako dolazi do izražaja. I to, to je jako, jako važno imati na umu da, da je nekako islam kao vjera Uh, uvijek krenu dakle vjera vjere svjetske krenu prvo kao vjere pa ona bude tu zajednica znači prerastaju u polako u religije a onda prerastaju je u kulture u civilizacije u, u škole teološke škole filozofske i tako dalje sve to tako slučaj bio i sa islamom ali je ostalo uvijek da je ovo najstarije od Kur'ana, što je bilo od 610. do 632. a to je Kur'an kao zvuk, kao milozvučno učenje, kao, kao dakle zvon te riječi Božije, božanske, to je ostalo. I to je praktički, po najviše je to sa svojim, svojom generacijom muslimana. Muhammed, alaihi salam, Božiji poslanik, kako to mi muslimani vjerujemo, on je to najviše širio. Kur'an je, kako se kaže u, u, mnogim dijelima napisanim danas, glavni događaj uvijek islamske pobožnosti, islamske obredne prakse, on je taj događaj u našem, uvjetno rečeno, našem nama, našoj molitvi, uvjetno rečeno, jeli, namazu. Kur'an je to. To je Kur'an kao a prije svega kao zvuk, kao riječ. I ponovno napominjem, bez obzira da li se ta riječ razumijela ili se ona e, ne protumačila, da tako kažem, kroz svoja značenja. Jer ona ima svoj bereket i bez toga da se razumije. Da dakle, kako bolje je razumjeti, bolje je razumijeti, ali mi vidimo, ako recimo prolazimo kroz Kajro, posebno kad je Ramazan, ili kroz velike, velike centre, kroz velike džamije, turisti koji nisu nikada ovaj ni, ni susreli se s arapskim jezikom, ni, njih taj zvuk privuče. Te, te, kako, kako kažu ovi interpretatori toga, sonorni ti glasovi, zadivljujući glasovi Kur'ana. Uvaženi Hafize, evo, zadržat ćemo se na ovom dijelu. Profesor kaže, Kur'an je i događaj, i poruka, i smisao, ali i zvuk. E, studirali ste, između ostalog bili ste na specializacijama u, u Meki, imate i Jazet Namu, diplomu, deset kirajeta. Kazali smo da je riječ Allah ključna riječ u Kur'ani Kerimu, 2669 mjesta. E, šta to znači? Kakve emocije pokreće to kod učača poput vas dok učite ova frekventnost riječi Allah kako kako to izgleda u, u u vašim emocijama u artikula u artikuliranju te riječi jer gotovo da nema u stvari nema sahife u kuranskom tekstu bez te riječi čak na na desetine puta se riječ Allah spominje na jednoj stranici kako učeći na koji način se zaustavite kako artikulirate uh, imajući u vidu uh, sva ova znanja koja u sebi nosite riječ Allah mm -hmm. Prije svega svaki učač kada uči Kur'an mora biti svjestan da, da je to Allahova riječ. S druge strane, svaki učač, svaki karija trebao bi barem znati one os osnovnu teoriju iz muzike ili iz glazbe, kako mi kažemo u Zagrebu, ili kako u Orijentu se kaže poznavanje osnovnih mekama, jer zapravo svaki mekam ima, zna se iz koje note počinje, od osam, svaki mekam ima osam nota i svaki mekam ne počinje iz iste note. Na primjer, sama riječ sigja, jedan od mekama, koja je od perzijske riječi, znači da počinje od šeste note. Ja se vrlo dobro sjećam kada bismo kao učenik medresa, kasnije kao student, vježbao sa Rahmetli Hafizom, Kamilom Silajđićem, e, dosta sam učio neke finese od njega i on je znao govoriti, kaže, ponekad ne znam, ne mogu ni sebe slušati. A to je zapravo zato što iz određenog mekama, određenog zvuka, tonaliteta ili tona, kada vi pređete u drugi mekam, onda zahtjeva još više. Ako ste, na primjer, u drugoj oktavi, a sad neko nije sposoban da uči u trećoj oktavi, najvišoj, I onda jednostavno dolazi do toga da se, da ne kažem, neću reći da se, da, da, da se umaramo s tim, ali zato je vrlo važno, dakle, učač, osim da je, osim što je svjestan da su to Allahove riječi, trebao bi znati i one osnovne karakteristike koje se tiču muzike. Jer zapravo to znači red, znači od prve note. Ja sam, evo, akademik je podsjetio kada smo odbranili kada smo odbranili magistarsku tezu pa sam ja pustio jedan film od jednog šeha iz Egipta kako on uči dakle potpuno isto kao što se što ovi koji se bave muzikologijom dakle note ne znam ako počinjemo sa kararom počinje se od donje note a do re mi fa sol la si do to je prva nota I tu je, znači, svaki učaš bi trebao znati ove osnovne stvari, ali s druge strane koliko ćemo mi unijeti srcem, to onda naravno i do nas. I ja se sjećam da prije na 20 godina jedan profesor e, muzike iz Padove e, pošto je profesor govorio o, o zvuku pa ponekad i oni koji ne razumiju tekst Kur'ana pa i o nemuslimanima, i ovaj profesor Sanvinien ne, ne mogu sjetiti ime on je slušajući sura Rahman primio islam. I kako su naši, on je dolazio u džamije gdje su bili naši muslimani iz zapadne Makedonije i oni su mu govorili da evo ima jedan, on je bio zainteresiran da, da sluša uživo nekoga. Onda su oni rekli zamu jednog hafiza iz Zagreba i on je organizirao u, u Padovanskoj crkvi, ona je inače poznata sad kao muzej, ali tu su došli i budisti i, i židovi i, i, i kršani i ja kao ispred evo, muslimana, ali pošto je on bio zaljubljen u sura Rahman, to je bio sebe, dakle uzrok da je on primio islam, zbog njegove muzikalnosti, vjerovatno slušajući Abdu Sameda, on je tražio da se da ne učim molitvu, nego da učim Kur'an. I slušajući, dakle, s jedne strane budiste koji u, u njihovoj molitvi koriste samo dvije note. I to se vidi, to siromaštvo tog, dakle, samo dvije note cijela molitva je trajala na 15 minuta i sad njima je to, to je naravno crkva koja ima prelijepu akustiku, e, on je htio time pokazati dakle ljepotu zvuka Kur'ana I, i ja sam tad učio sura Rahman, ali hoću reći dakle to je bio uzrok jednog nemuslimana, profesora muzikologije poznatog i da je to bio dakle, uzrok da je on prihvatio islam kroz, evo da tako kažem, zvuka, jel? zbog eh, melodičnosti, melodioznosti Kur'ana. <hlas> Mislim da je vrlo zanimljivo da ovog jutra i profesor Kariću i Hafiza Alili mm. Kažemo, kad, kada se počelo voditi računa o zvuku, ja. o artikulaciji, o melodiji, sam poslanik je bio prvi hafiz iz Kurani Kerima. Ja. Kako je izgledalo njegovo učenje? Imali ima li takvu vrstu podataka? Kako je on učio Kur'an? Kako su učili njegovi prijatelji Kur'an? Imamo, profesorce Zehra, imamo. Evo, upravo je El Kalem prije mjeseci i po dva objavio jednu izvanrednu knjigu koja govori o, o estetici zvuka Kur'ana. E, od Navida Kermanija zove se Bog je lijep. To je prijevod profesora doktora Sulejmana Boste sa njemačkog jezika. El Kalem je tu knjigu jako lijepo objavio e, u finoj opremi. Ja preporučujem... Naše gledatelje mogu i vidjeti. Već je vide na ekranu. Da. Ja preporučujem da se ta knjiga, da je praktički svi oni koji su koje je zanima estetika zvuka Kur'ana, ovo što će nam Hafiz uskoro i pokazati ovdje u studiju nekoliko primjera, dakle da tu knjigu uzmu i e, sva ta pitanja koja evo sada e, naša profesorca Zehra, vi ste nam to postavili, imaju tu odgovori, ali knjiga je naravno pisana sa jednog umjerenog, lijepog, naučnog, sekularnog stanovišta što daje ili doprinosi njezinoj čitljivosti još više. Dakle, govorim o ovoj knjizi od Navida Kermanija, Bog je lijep, koju sadačno preporučujem. A sada odgovor na, na vaše pitanje. E, prvo, glavno što je imao u svome životu Muhammed Aleyhisselam jeste da prenese Božju riječ. Kako mi, muslimani, vjerujemo dakle za Kuran. Eto, Kelamullah, Božja riječ to je svakodnevni i svakonočni događaj bio u, i u zajednici muslimanskoj u Mekki, kasnije u većoj toj zajednici, iako izbjegličkoj, ali u Medini. A o čemu se radilo? Dakle, sva magija, ljepota, za, za, za zadivnost toga glasa Kur'ana, zvuka Kur'ana, došla je preko Meleka Džibrila, jednog od ona četiri velika Meleka. O, on je to, kako da kaže, tu ljepotu donio praktički iz dubina nebeskoga plavetnula. To je Muhammed Ali Selam reproducirao i onda učio da kako svoje eh, sahabike i ashabe, dakle svoje drugove i, i one muslimanke koji su dakle prišli u islam, primili islam, on ih je uči, podučavao. Imamo mi o, o tome, recimo, da on nagovara neke ashabe, hajde kaže, uči mi Kur'an žalovito. I onda njemu ashabi to tako reproduciraju njegovi drugovi. Ali to je neprestano bilo. Kad se mi danas pitamo, dobro kaže kako je Kur'an mogao da autentično bude zapisan i tako dalje. Pa mogao je jer je to glavni, glavni događaj bio da. uvijek od ti prvi, dakle, onaj u Meki 10, 610. Dakle, do 622. 13 godina u Meki i 10 godina u Medini, 23 godine traje eh, to objelodanjivanje Kur'ana. I zvuk je, prije svega zvuk je vjerno prenesen, zapisan, A šta je ovdje zanimljivo? E, religije naravno su univerzomi komplicirani, to se tumači i nikad se to do kraja ne može protumačiti. Ali šta je lijepo učenje Kur'ana u džamijama ili u, u, u našim kućama? Ili ne znam, u medijima? Pa to je substitute za muziku. Kako da kažem, dala se prednost ljudskome glasu. Mi vidimo to i poezanima, znate, i tako dalje dati prednost ljudskome e, e, glasu, e, ali da ljudski glas reproducira Božiju riječ. I e, u, u ovom pogledu ja, ja bih predložio da recimo Haafiz spomenuje suru Ar-Rahman ili Sve milosni, je jedna zanimljiva sura, da nam recimo izrecitira Nekoliko, ali ne ja s početka, pa da kasnije i Hafiz to tumači, a da i ja protumačim. Naravno, evo još ćemo neke teme, ali slažem se Hafiz, izvolite. Pa ovo što spitala, dakle, kao, kao, kao što je bio slučaj sa kirajetima, tako i sa, da tako kažem, sa mekamima Kur'ana, prenosi se da je negde krajem prvog stoljeća, još ne mogu se sjetiti sad ime koji je to, da tako kažem, sistematizirao, inače iz Basre, taj Karija, e, dakle, koje su nastajali, naravno, širenjem islama i primanjem islama e, od strane Perzijanaca, Iranaca, dakle, dolazi do obogačivanja islamske kulture i civilizacije, tako i kod učenja Kur'ana i sami nazivi tih mekama koji potječu, dakle, vidi se da, je, da su iz perzijskog jezika, poput, ne znam, Nehawend, ili Ađem ili Mekam Sigah, kao što smo već malo prije spomenuli. Dakle, iz toga vidimo, ali naravno iz predaje Božeg poslanika kada kažem melem je te ghenne il fe se minna. I ova riječ je zanimljiva da u Egiptu kada hoćemo, kada Egipćani hoće da kažu, dakle, da, da za, za pjevanje, oni, oni upotrebljavaju i je ta ja, ovaj, dakle, a u prijevodu na znači melodija, pjesma, ugodna jesna. melodija, arija, napjevi i tako dalje, dok kod malezijaca oni upotrebljavaju riječ eteranum. Esade i, i tengi e, znači e, ne znači samo učenje po određenom mekamu, nego znači korištenje nekoliko ajeta i prijelaz od tog pasaža, da tako kažem, u drugi mekam. To je vrlo važno, isto tako poznavanje, dakle, iz kojeg mekama u koji mekam možemo prelaziti. Ali ako i to ne znamo, onda se to, u, kako se u muzici zove, falši. Mm -hmm. Onda ispadne kao da oni koji imaju sluha to će osjetiti. Čak ne treba imati čak mm -hmm. previše sluha, ali mm -hmm. to se osjeti. Taj prijelaz iz jednog mekama u drugi mekam, eh, tu bi se moglo reći dakle da je to tengim i ova riječ eterennom. Zato u, u takmičenjima, u Maleziji, u Iranu, u Egiptu i u Turskoj upotrebljava se, dakle, osim ovih naziva koje imamo za učenje Kur'ana, el-eda, eh, tahsin, teđuid i tako dalje, ovo, ovo su dva, dva izraza koji, dakle, označavaju osobu koja treba primjenjivati u ne znam, u nekih, nekoliko minuta, 10-12 minuta, recimo, predviđaju se pravila u Maleziji, ne znam, u Turskoj, u Iranu, da bi trebalo četiri mekama učenja poznavati. I onda se to ocjenjuje ovaj, od početka do kraja i dobije se naravno bodovi za to. Hapis, e jedno malo pod pitanje. Uh -huh. Koliko su Mekami geografski određene? Postoje određena geografska da, područja koja dobro prate pitanje. određene da. Mekame. Već ka, ka, kad sam rekao da je jedan od Mekama Ađam, dakle, izvan, da tako kažem, muslimanskog svijeta, to znači da on potiče iz indijskog podkontinenta. Osim ovi koji su perzijski, da tako kažem, mekamine havan cigja, imamo ađem koji je označavao da su to, da je to taj napjev je došao iz indijskog podkontinenta koji je imao veliki utjecaj u, kod afričkih zemalja. I vi kad slušate afričku muziku i čak i, i kod američkih, afroamer, afroamer, afroamerikanaca, afro, njihovu muziku kad čujete to se vidi taj utjecaj iz Afrike, a zapravo korijen je korijen je iz Indije. Pa čak sam ja, onaj, to zapravo nije ni teško, ali ima jedna, jedna vrsta e, muzike kod albanskog naroda koja se zove Toska i to je tipično, on što se kaže, 100% dolaz, dolazi iz tog mekama. Sad dolazimo do toga, pošto je moja, moja tema bila da. učenje Kur'ana i utjecaj na kulturnu baštinu u Bosni i Hercegovini, zapravo i kod muslimanskih naroda i zapravo to se to sam i dokazao kroz e, kroz dakle od učenja Kur'ana pa sve do sevdalinke našime vluda ezana i tako dalje koliki je utjecaj imao samo učenje Kur'ana ovo o o čemu je govorio e, vjerovatno zbog toga e, zato što je to bilo svakodnevno od jutra od ezana od molitve od namaza i tako dalje imalo je veliki utjecaj i zapravo s druge strane e, i najviši ako ako idemo dalje dakle e, najviše najbolje grupe najbolji e, izvođači da tako kažem ili oni koji su se bavili pjevanjem e, u bivšoj državi su bili upravo iz iz ovih krajeva iz Bosne i Hercegovine e, uzmite bilo koga najpopularnijeg pa i ako hoćete i sada ali pogotovo u to vrijeme a to je sve zato što što su ima, imalo taj taj utjecaj e, ne samo muslimanske da tako kažem on je pjevača nego i nemuslimanski jer to je slušanje to je jedno, jednostavno htjeli ne htjeli ono uđe u naše uho i ostavlja traga jer vidite u u u zapadnoj e, glazbi ili muzici tamo imate u između, između re i do imate samo dva e, dva intervala da tako kažem a u orientalno ima devet znači to je jednostavno od i to je ta specifičnost koja je zapravo taj stil, jel, mogli bismo reći, kako kod pjevanja, tako i kod učenja Kur'ana ostavlja vi ako di, kao dijete, ako vi iz djetinstva slušate Kur'an, slušate pogotovo u današnje vrijeme, pardon, kada je napredna tehnologija, kada mogu djeca od ono što se kaže od druge, treće godine slušajući Kur'an, slušajući sve te učače ono od Indonezije, Malezije, pa sve do Magreba, naravno da da bi oni mogli biti ako bi bog da puno bolji od nas koji smo možda imali ne znam po koju kasetu slušati par učača danas možete slušati ne samo učače Kur'ana nego i razne alime prije bio jedan ne znam poznati karija ili muhafiz koji je podučavao bio u svojoj mahali ili u svom selu ili u svom gradu bio poznat sad zahvaljujući medijima može može biti muhafiz gotovo svim e, učenicima širom svijeta i tako dalje. Evo profesor Karić je predložio da nam proučite par ajeta sure yes. ar Rahman i recite nam koji ćete mekam i koji kirajt primijeniti. Pa važno je, dakle, mada to svaki, svaki, mekam ima svoju specifičnost, može se učiti, ali preporučuje se, dakle, ako su ajeti koje govore o, dakle, o Allahovoj moći, poput ovoga, kao, kao kako ste rekli, sura Ar-Rahman, početak, dakle, može se učiti malo veselije, onda je to, to mekan nehavend, može se bejat, ali ako su ajeti gdje se uči, gdje se govori o, o, kazni, o džehennemu, onda se to uči u Mekamu saba, a to je saba se označava taj orientalni jutarni vjetar. On ima ona ilaha in nilte a riha saba, o jutarni svježe vjetre. Dakle, saba označava taj pustinski, orientalni, jutarnji vjetar. I po tome on dobio. I zato se i naši, naši alimi e, učili su uglavnom u tom Mekamu, pogotovo i sabahski mekam, vjerovatno, i zbog toga. On je blag, dakle, jer to je povezano učenje Kur'ana, Ilahija, Kasida, Ezani, Mevludi, to je, to je jednostavno u tom istom mekamu. I evo kao što sam rekao, sura Ar Rahman može se učiti na više, na više mekama. Evo mi smo u predsehurskom vremenu, yes, pa da vidimo šta ćete nam odabrati. Po ovom pustinskom povjetarcu, <laughs> a, početak dobro, sura Rahman, a ja ću kasnije malo uzimam sebi za pravo da je protumačim. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Ovo je, dakle, jedna, kao i svaka druga, ali na svoj način znakovita, sura u Kur'anu i e, ona kreće e, sa izjavnim nekim dakle poentiranjem kaže se Ar-Rahman svemilosni misli se da dakle kako na Boga svemilosni Allamel Kur'an on podučava čovječanstvo Kur'anu odnosno svu vaseljenu podučava svojoj riječi Pa onda se dalje kaže halakal insan. Taj svemilosni stvorio je čovjek. Stvorio je čovjeka. Svi mi ovdje u studiju, svi koji nas slušaju i tako dalje. Mi smo, jel, vjerujemo stvorena smo bića. Nismo nekad bili, jel. Kao što nećemo nekad biti. I uh, halakal insan, ali onda poenta jedna. Allemahu -bayan. Bog uči čovjeka govor. To može svako da vidi ko ima unučad ili svoju djecu i tako dalje. Kako djeca primaju jezik u, u kućama, u razgovoru, od roditelja, od najbližih svojih. Jel? To je zanimljivo, recimo, pratiti kroz, kroz ova lingvistička dijela preko sluha vi djetetu kažete hajde u našem, našem jeziku hajde kaži kuća i djete kaže kuća a prije nije nikad izgovorilo riječ, riječ kuća to je ona to se događa to čudo kako Bog neki lingvisti će kaza, to je generativna gramatika i tako dalje neka tih tumačenja ali to je događaj onaj je li od od svemilosnog boga koji koji je on darovan čovjeku i naravno hafiz je dalje proučio ova sura e, potom širi dijapazon od čovjeka na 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 okolinu na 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 tu i najbliže distance te rekao bi sve mira e, dakle, da gleda sve Bogu e, čini seždu ničice, pred Bogom pada zvijezde, stabla, drveća i tako dalje. Dosta je ovakvih e, sura, evo Hafiz nam je to interpretirao auditivno, e, koje su izjavnog karaktera. Dakle, nešto se samo izjavljuje i čovječanstvo to sluša. Muslimansko čovječanstvo u ovom slučaju. Oni on to slušaju i meditiraju o tome. E, dobro je da e, to učenje Kur'ana ili melodičnost, zvuk Kur'ana, muzikalnost Kur'ana, da, da, on, da se o njoj meditira kasnije. I to se u islamu, u islamskim dijelima, u islamskim školama mišljenja tumači kao nešto što što će Bog nagraditi dakle što što nema ne samo ovu svoju završanost na ovom svijetu ili ne znam u svakodnevici nego to ima neke dimenzije eshatološke ima nek na na to našu ovu pojavnu svakodnevicu to događanje Kur'ana Vjerovatno se u tome krije profesor Karići i Hafiza Alili i odgovor na pitanje kako to da ljudi koji slušaju učenje Kur'ana osjećaju takvu vrstu emocija, pa čak i zaplaču kada čuju lijepo učenje Kur'ana. Šta se to dešava? Šta se to dešava u samom interpretatoru, u samom učaču i uh, u svijesti onoga koji sluša, pa emocije krenu. Čak i u situacijama kada ljudi ne razumiju arapski jezik. Treba reći da prije svega, prije svakog učenja, svake karija, svaki učač mora primjenjivati sva teđvijska pravila koja su vezana, dakle, od Meharidža Horufa, njihovi sifata, njihovi svojstava. Dakle, sam teđvid ima svoju, da tako kažem, melodioznost. Pravilno učenje, mi kada samo, kada učimo, recimo, jednim tonom, بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَٰنِ Ona već ima svoju ljepotu. A naravno uz kada se onda primjenjuju <clears throat> ime kami, onda dobije tu svoju, posebno da tako kažemo, ono o čemu je govorio naš akademik na početku u toj recepciji, dakle slušanje, el Kur'ana kako je objavljen, Muhammedu a.s. kroz zvuk, kroz glas. I naravno i onaj koji uči Kur'an mora u svakom trenutku biti svjestan da je to Allahova riječ. Je, mi kada smo bili mladi ponekad možda te to ponese, misliš da ćeš, e sad malo bolje ćeš učit, e nećeš. Onda učiš, što se kaže, baš možda najslabije. Dakle, kod učenja Kur'ana nema ja, ja. Ti si samo tu sredstvo, trudiš se da, da izgovoriš što bolje, interpretiraš, ali Visok je... stepen svijesti da, o e, onome tom što smislu. Dakle, i zapravo učiš. kao i onaj koji govori, one kad, kad držimo vas, kad govorimo ljudima, vi ako samo to onako odrađujete, čisto ne, neću reći formalno, ali to se osjeća. I vi prvo mora znači učač proživljavati, doživljavati to što uči i vjerovatno će imati će imati e, i više efekta kod kod slušatelja. E sad naravno od od karije do karije, svaki ima svoj kao što sam rekao malo prije, svaki ima taj stil. E, ima i mi na početku svak kopiran od poznatih učača nekoga, ali kasnije bi trebao kao i svaki alim e, čita knjige, onda do, dolazi do toga da on jednostavno donosi svoje neke da tako kažem neke svoje zaključke tako i kod karije, kod učača, e, trebao bi svaki imati, jer ako budemo baš ono kopirali samo, ne, ne, nije, neće biti toliko, da tako kažem, zanimljivo, ali svaki bi trebao razvijati svoj stil, ali naravno uz uvjet da prije toga e, savlada, kako kaže Ibnul Džezarija u svojim kaddimi, e, Ibnul Džezarija, fima jeđibu ala kari en ja'lemeh, kaže in la ri'in bifaki bez uvježbavanja bez treniranja nema ni pravilnog učenja Kur'ana. Dakle uvijek je ono što je do nas. Uvijek tako i kod učenja mm -hmm. Kur'ana treba nikad dakle uvijek ne treba se re, zadovoljavati kao da evo ja sam savladao sve za, sad nema. Ne, uvijek treba svaki dan učiti Kur'an. I naravno u, evo kao što sam rekao ta svjetska takmičenja zaista pomažu i meni nama, ali i mladim hafizima. Pomažu i jednostavno to razmjenjivanje uživo sa tim svim različitim muslimanskim narodima ili predstavnicima tih naroda kada se sastaju na tim takmičenjima, dosta se može učiti svako od svakog. Jel? Ovo je prilika da se prisjetimo nekih imena, nekih karija evo ovdje s prostora Bosne i Hercegovine koji nisu više među nama da spomenemo, da spomenemo njihova imena ali i onih sa međunarodne scene kojima smo u decenijama kad nije bilo tako medija na ovim prostorima na Radio Kajeru i nekim drugim stranicama prostor Karić slušali. Ko je, ko je ja, onako znao posebne emocije ne. kod vas izazvat? Pa ja sam u uh, svojoj svome romanu Boje Višnje opisao to jednu atmosferu sela ljeti kad sve selo, svi ljudi, sva djeca mirišu na otkos i struje nije bilo u selu, pogotovo ne na, na Vlašću, na planini gdje smo kosili, ali je moj otac Rahmetli Emin Imao radio jedan i obično bi poručio da budu uvijek baterije nove. I sada Vlašić, znate, to je planina visoka, gotovo 2000 metara. I mi bismo nađi tada, babo bi to lijepo ovaj, na onoj skali, kako je on govorio, podašavao i nađi bi on radio kajro. I sjećam se tada, dakle, to je moglo biti 60... 1964-65-66 Muhammed Rifat ili Muhammed Rifat ali da mi izgovorimo na, na bosanskom Muhammed Rifat on je bio anđelski, dakle anđelski učač Kur'ana, recitator Kur'ana i sjećam se nikakvi ovi neki, neki šumovi, valovi kosmički ili bilo koji drugi nisu pometali ga, to bi bila noć I on je, on je ovaj tako učio Kur'an, tako je dakle recitirao da je to, e, imali ste osjećaj da je džennet, džennetske e, bašće, rajske bašće su se približile. Evo, ja bi se sjetio toga imena, ali on je posebno, kako to i nama Hafiz Alili ovdje ovaj, jutros e, jutro jako lijepo o tome govori, On je znao sugestivno prenijeti zvuk Kur'ana, a onda kadence, asonance, aliteracije. Naime, Kur'an je, Kuran je veoma jedna u pozitivnom smislu, ali komplicirana knjiga. Nije to, nije to štivo baš onako poravno. Koji ima je... svoj početak, razvod. Kur'an je knjiga koja je tako organizirala ili Bog, Bog, kako to mi muslimani vjerujemo, Bog je objavio taj svoj govor koji ima i kao Ahsen el Hadis, jeli, kao najljepši govor koji ima unutarnju Rimu. Onda ima Rimu, Rime na kraju. Mi, mi znamo, recimo, e, idu Rime na kraju Ona gramatička množina un, un, un. A zamislite kako to sada interpretiraju učači, kakav je recimo vrhunski učač naš, e, Hafiz Aziz Alili. A onda unutarnje rime, e, n, t, f, al, t, i tako, te, itak, te, te. To, to je sad unutarnja rima. Postiže se jedna napetost. Pogotovo sada kad je, kad je učač vješt, kad on prenese recimo evo, oni, oni, oni e, pasaže u Kuranu koji govore us, o usplantjalosti, recimo, vatre, vatre u paklu. Oni to glasom svojim predoče cijeloj džami. Džamija ustaje nakon njihovoga svakog završetka jedne sekvence. Džamija ustaje u transu i to je kao, kao neko navijanje. Ovaj. Onda ljudi plaču. Evo ja sam malo prije dakle, spomenuo ovu knjigu Navida Kermanija, tamo on ima jedno poglavlje, Katla el Kur'an. Eto, da kako ovo treba shvatiti na lijep način, dakle, eh, poglavlje o, o ljudima koje je riječ Kur'ana estetski ubilo. Oni su pali mrtvi od ljepote. On jedno cijelo poglavlje ima o tome. Katla el Kur'an ima jedno dijelo. Naravno nije cilj, nije cilj Kur'ana da ubija čovječanstvo, nego ali ali on govori od da se događalo kao što ljudi u trans panu kad kad je jednu jako dobru pjesmu od vrhunskih pjesnika recimo čuju panu u trans Tri sata i 27 minuta za područje Sarajeva. Podsjećamo se, Hur je ovog jutra u 4 sata i 5 minuta. Za sve vas koji ste nešto kasnije se pridružili frekvencijama Radija Bir ili nas pratite putem kablovskih operatera, Facebooka ili na drugi način. Naši uvaženi gosti su akademik, profesor dr. Enes Karić i kurna hafiz, magistar Aziza Lili. Ovog jutra na poseban način tematiziramo estetiku zvuka Kur'ana i pokušavamo na taj način ući u vaše domove, u vašu porodičnu atmosferu i unijeti ovu sehursku svježinu. Mufesiri kazuju da u Kur'anu postoji sve da je u Kur'anu sve prisutno mm -hmm. i da je sve opisano. Određene statistike govore da su u Kur'anu tretirane 43 teme. Mm -hmm i ti horizonti se stalno otvaraju pred čovjekom u smislu istraživanja i tako dalje koje su to teme zastupljene u tekstu Kur'ani Kerima a onda ćemo lagahno prelaziti na pojedina polja malo učiti i nuditi neke kratke tefsire šta sve imamo u Kur'ani Kerimu kakve, kakve teme evo osim ljepote koje je profesor Karic spomenuo, šta tu sve imamo još na stranicama Kur'ana pa, evo ja, ja bih ovdje podsjetio naše čitateljstvo na jednu knjigu Fazlu Rahmana, glavne teme Kur'ana, i on govori o sljedećih osam, odnosno deset tema. Prvo je, prva tema je Bog. Bog, to kako kaže Karl Jaspers, sveobuhvatno. Sveobuhvatno koje nema, nema mjesta. Pa onda čovjek. I to čovjek kao pojedinac je tema, velika tema Kur'ana. Znači, sudbina ljudskog bića. Sudbina. Ražamo se, stasamo, onda na kraju umiremo i tako dalje. Onda čovjek u društvu, mi smo nekome brat, nekome smo sin, nekome otac, tako dalje. nekome je drug. Čovjek u društvu. Potom priroda. Četvrta tema za Fazlo Žamana je priroda. U Kur'anu je priroda prebogato data. Zvijezde, sazvježa, buruđe, recimo imamo buruđe, jednu suru, sazvježa, galaksije. Ali eto, mi ne bi trebali to prevoditi kao galaksije, ali buruđe doslovno, doslovno znači galaksije. E, potom vegetativni svijet, animalni svijet, sve to, ta četvrta velika tema Kur'ana, e, priroda. A, a, a pritom se čovjeku poručuje, nije čovjek tvorac toga, te prirode. On, on je se tu zatekao. Ja ne bih kazao, što filozofija kaže, da je čovjek bačen u svijet, ali priroda. Potom imamo e, zlo i dobro, pitanja zla i dobra. To se samo u odnosu na čovjeka postavlja. Anđeli... Ja ne znam da oni imaju ti dilema šta je zlo i dobro. Sotone također. Oni rade zlo iz svoje prirode, ali čovjeka se tiče zlo i dobro. Šta je to? Porijeklo zla. Odakle je ratovi? Odakle je to? Odakle je zavidnost? Kod... Pazite, biti bog, biti bog znači toliko biti moćan da stvorite jedno takvo biće kako je čovjek. Koje vam može oponirati, može onaj, biti neposlušno, biti Bogu neposlušno i tako dalje. Dalje Fazlo Rahman govori da je jedna od važnih tema Kur'ana i tema Sotone, Sotona. Mi naravno ovo može sada u savramenom svijetu, kad nas okružuju umovitelji, mašine i tako dalje, a, a što sotana? Što to Biblija govori o sotani ili Kur'an ili što to? Zašto? Odakle? No mi to vidimo po, po zlu koje se događa u svijetu. Na vidimo naravno samima sebe kad se o nama kritički, jeli, kad hoćemo o sebi kri kritički razmišljati i tako dalje. Naravno, jedna od tema Kur'ana je eh, jedan bog, a mnoštvo religija. Također Fazul Rahman kaže da je to velika tema. Velika tema. Onda naravno Kur'an se bavi i muslimanima kao jednom zajednicom. Postanak muslimana, kako je došlo do toga da muslimani uopće izgovore tu mi muslimani? Jesu li to izgovorili u Meki 610. 615. kad je to krenulo, širenje islama. Ili su to u Medini izgovorili i tako dalje. E sad da ne kažem, mnoštvo je drugih tema. Ukuralno, I detalja. Detalja, mravi, recimo sura mravi, sura. sura pčela, pčele, zatim pauk, pauci, ankebuti, tako dalje. Pauk. To je to je tako, tako intenzivno. Dakle, knjiga, kad posmatramo, kako kaže Sejdu Sejn Seyd Nasr, posmatramo njezin jezik Jezik Kurana Imate osjećaj, arapski jezik Kurana Osjećaj da je takva, taj naboj Kosmički, božanski naboj Da je skršio taj jezik Evo ja Ja bi zamolio da nam hafiz Svakako u ovom vremenu što nam je ostalo eh, Početak sure El Muminun pa sa sredine strance velakad halaknel insane min solalatin min tin da nam to milozvučno izrecitira a ja bih to protumačio naravno evo ovih preostalih pola sata tako ćemo i raditi pojedine teme ćemo uh, tematizirati na način da Hafiz prouči a onda ćete dati tefsir yes. Hafiz izvolite od velakad jes

بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الانسان من سلاله من طين ثم جعلناه نطفه في قرار مكين ثم خلقنا النطفه علقه فخلقنا العلقه مضغه فكسونا العظام لحما فخلقنا العلقة مضغة فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحب Ahsanul khaliqin Sadaqallahu al-azim ja, Ovo, ovo hafize što nam je na jedan uzvišan način pr proučio ili izrecitirao, eh, to je dio sure, početni dio sure El Mu'minun, vjernici, koji govori o stvaranju čovjeka. Kur'an ima nešto što je govor o čovjeku izvan i o čovjeku tamo. Čovjek izvan je čovjek u civilizacijama, čovjek u, u ratovima, čovjek u svojim čovječanstvo u svojim pregnućima i tako dalje. A ovo je čovjek u, u, u majčinoj materici. I kaže, mi smo stvorili čovjeka od suštine zemlje. Potom tu suštinu zemlje mi preobratimo u kaplju sjemen. Jel? Nema čovjeka dok se muško i žensko sjemene ne, ne, ne spoje. Potom od muškog i ženskog sjemena nastaje zametak. Vidjeli smo kako je Hafiz to izmaradno, e, tu moku ljudsku, <laughs> moku, radost. Dolaska. Dolaska, Mislim. odnosno stasanja u majčnoj materci. Jer tamo su određene etape, recimo, rekli bismo. I čovjek onda dođe do sedmog mjeseca, ali uglavnom devetog i rađa se. Rađa se. Nekomu rekne u maternici, hajde sad, hajde <laughs> da se rodiš to je Hafiz tako, tako ovaj prijemčivo svojim glasom pokazao i eto o tome je, o tome je riječ kod, kod Kur'ana. Ovako isto kad Kur'an govori o vjetrovima, o lujama, o morskim valovima, o padanju kiše, o gromovima, munjama, na ovaj način kako je Hafiz Aziza Lili to interpretirao, također se i i, i druge te sekvence u Kur'anu interpretiraju. Tako da vi čujete šum vjetra, čujete tu, tu, tu prisutnost događanja boranskoga jeste u svijetu. Tako je. A to nam naravno mogu samo karije poput Hafiza, Lilija, dočarati ja. krajnje i krajnje dobro i fascinirajuće. 3 sata i 39 minuta polako ulazimo u ovaj završni dio. Havize, ja predlažem da još neke teme Na ovaj način pokušavamo obraditi. Pa evo recimo, ajti koji upućuju na prijetnje. Kako bi to izgledalo u vašoj interpretaciji? Dajte nam izbor. Pa obično onda se to uči u rast. On je inače ravan. I ne samo to, nego obično ajti koji su, koji su, kao što su iz, e, gdje su naredbe, poput, ne znam, ahleke bis salate, ne možete to u saba, naredite, znaš, svoju... Ne može dakle, neko, da. da. Nego to treba ipak malo, ipak kao jel, zapovjedni, na zapovjedan način. Tako i ovdje, što ste rekli, e, vjerojatno to bi se trebalo učiti, dakle, u, u ras na kamu i to koriste, naravno, pogotovo i Abdus Samed i, i, i Mohamed Sadiq ili Manšavi, recimo, najviše koristi taj mekam rast. Inače, on ima veliki opseg, dosta je opširan, e, dosta je i, i bogat, da tako kažem, jer ima i pod mekama, nisu to samo ti, ti osam osnovni mekama, onda ti svaki mekam ima svoje razgranat, razgranat je svaki mekam i naravno is, imaju te specifičnosti kod turskih naroda, imaju, dakle, jednostavno obogačeni su svi mekami širenjem islama. Tako recimo danas kada učine koji iz Indonezije, iz Malezije, kao da su kao da su iz Egipta jer oni su dali veliku važnost i oni od djetinstva rade sa njima harf po harf uče recimo teme kame i zaista vi ako samo promatrate na zadnjim ovim takmičenjima zadnjih 20 -ta godina ja mislim da je preko 90% prva mjesta osvajaju ne Arapi zapravo tu vidimo više ulažu u to da, pa je. i, tu vidimo i rek, bi muđizu Kur'ana dakle i ne Arapi mogu bolje naučiti od samih Arapa jel? Ja? E, uh, evo, oh, dakle, rast na kamp, ne znam sad koje, koje ste rekli. Prijetnje, recimo, Prijetnje. naredbe. Mm -hmm. <sighs> Može, Hafize, možda ova, to su takozvani kada pasaži, iza šem su kubire, to je, da se, je, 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 بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا يعني بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء Da, ovo je doista jedna sekvenca iz Kur'ana, jedan pasaž. Hafiz nam je to interpretirao u Mekamu prijetnje ili opomene čovječanstvu. Dakle, kada se nebo raspukne, kolapsira, dakle, eshatološka slika, sudnji dan i čovjeke, čovječanstvo je proživljeno i sad gleda to. Dakle, zatvara se ova jedan veliki, veliki kosmički period. Nastupa sudnji dan. Nebo doživljava raspuknuće. Potom zvijezde popadaju. Mora provriju. Mora provriju i tako ide dalje, onda jedan poziv nakon tih upozorenja, božanskih upozorenja čovjeku. na poziv od Boga čovjeku. Čovječe, šta ti je, šta je tebi? Dakle, ovo ovaj je poziv muško ili žensko. Šta je tebi čovječe, pa si nezahvalan sprem svoga gospodara, znači Boga. Boga koji te je stvorio skladnim te učinio, znate, i koji je, kakav je, kaže, htio lik ti dao. Mi svi svoj lik imamo u ga možemo vidjeti, a nismo, svi znamo da mi nismo sebi oblikovali lik. Stižu brojne poruke, zaista imate salame i svi dijelova svijeta. Tuzla, New Jersey, Minhen, Bužim, Cazi, Norveška, Danska. Evo, neko od naših pratitelja kaže da je ovo najljepša sehurska gozba. Tako da nam je drago da ste prepoznali ovu temu. Hvala, na, hvala što nas pratite. Hafize, nekako bih voljela da ka kraju idemo sa optimističnim temama. Sa temama koje tretiraju ljepotu, radost, veselje. A imamo takvi mjesta u Kurani Kerimu. Da vidimo kako to zvuči. Naravno, poznavanje arapskog jezika, to ću ovdje dodati, je vrlo bitno kod učača, kod karija onda se ta emocija dodatno lakše može iznijeti uh, na način kako to kirajeti i mekami zahtijevaju. Pa prvo da kažem, zaista je teško, malo i umoran i od Zagreba i sad ujutro učiti i sve, ali evo, trudim se da što bolje učim i u ovoj emisiji, prije svega i zbog naših slušatelja i gledatelja. Dakle, e, rekli smo da ja ovaj drugi dio sam malo prešao u Hidžazu. Mm -hmm. Hidžaz inače on se i koristi u, u, u ajetima kada su molitve, kada su dove. Na primjer, ne znam Rabbana innaka ta ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Na primjer. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin To se zove Hijaz Kjar, onda i Kurdi. Ima jedan mekam, zanimljivo, po, to smo zaboravili spomenuti, po, po kurdskom narodu. To je zaista jedan mekam koji je više ovako čežnja, tuga, kao što je poput dove. Recimo sevdalinke ima, sevdalinka je dosta u ovim mekamima, u, u Hidjazu, ta čežnja, ta tuga za svojom voljenom i tako dalje. A imamo, pošto ste rekli na kraju da to završimo, ipak malo kao veselije, to je ipak se upotrebljava mekam ađem. Ono ako smo, rekli smo da je to porijeklom iz indijskog podkontinenta tamo, I oni je recimo, to, i to su zapravo i kaside kada poslušate, to su one koji su malo ako veseli, poput mevlaje sali, salli, ono po umev ludima mm -hmm. koji smo učili. Mevla je salli wa To je dakle u Ađem Mekamu. E sad, kod učenja Kur'ana samo, se, samo se prebacujemo, naravno uz primjevi, primjenjivanje svih težvijskih pravila koja se koja su vezana za učenje Kur'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Pošto smo, zaboravili smo reći da Kur'an se uči u hadru, u tahdiru, pa u tartilu i onda četvrti, onaj najsporiji gdje se svaki harfonu, ono, e, gdje se najviše dolazi do, dakle, do primjenjivanja tih mekama i naravno može se u, i u tartilu primjenjivati i ovaj i koji je malo lakši, jel?

مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا onni e, ovo je sada hafiz na takav način poentirao svojim glasom i interpretacijom da bih ja dao samo kratak svoj komentar da. E, vidjeli smo tri sekvence prve ili tri ajeta hafiz je izjavno e, na neki način proučio znači Fatiha je specifična po tome što ima ta, te, te prve tri tvrdnje kao da je kao je Bog odsutan. Mi ovako govorimo znači u prijevodu to tako treba prevesti. Hvala Bogu, gospodaru svih svjetova, svemilosnom, samilosnom, gospodaru dana sudnjega. To to se govori čovjek dakle stojeći u namazu, uvjetno rečeno u islamskoj molitvi. I on to govori na način, a, još se taj čovjek e, ustručava stat pred Boga. On pun je straho poštovanja. A onda Bog ga poziva, hajde moj štovatelju, priđi. A onda čovjek kaže, i Hafiz je tu napravio e, promjenu u tonu svoga glasa, pa stoji i jaka nabudova i jaka nestaje. Prelazi čovjek onda u drugo lice dramatički kaže samo tebi izravna komunikacija izravna komunikacija bože samo tebe štujemo samo od tebe pomoć tražimo i tako dalje. Dakle kad se govori doista evo a, a Hafiz je sve ove termine nama gotovo glavne termine u, u toj e, vještini recitiranja Kur'ana. No ih je spomenuo ili prepričao, svi oni imaju u ovoj knjizi e, bog je lijep i to je nauka. Ovdje bih ja volio ovaj, na, našim, našem gledateljstvu kazati da je to je nauka. Hafizija, recimo, uh, Hafiza Lili, on je u, u Bečkoj operi, je tako, Hafize? Ti si učio Ezan. Prepoznali su muzičari koji nikad nisu studirali kirajet, niti tefsir, niti tertil, niti tahdire u Hafizije, hadr, nikad. Prilazili su mu stručnjaci iz Beča iz Evrope za muziku. Pitali ga šta je, šta, koja je to melodija, jer su ovo, sekvence te prepoznali, asonance, aliteracije, to su prepoznali. Evo, ja bih zamolio da na samo Hafiz tu uspomenu prepriča. Da, da kako su emocije bila. Iz Bečke, Bečke ovaj, opere. Pa, to je bilo zanimljivo. Bila je iz, sopranistica je bila iz Koreje, I ja sam došao autom iz Zagreba. Ona me pitala kada se došao. Ona je došla 3-4 dana da se navikne, pošto je to ipak ozbiljna muzika. Ja sam rekao prije sad vremena. Kaže, prije sad vremena se došli i sad hoćete da učite. To je bilo ovako vrlo zanimljivo. A tek da nas vide jutro Jest. su sehursko. E, što se tiče tu, dakle, kod Ezana, eh, oni samo drže tu notu. To je vrlo važno, dakle, ako su, ne znam, bil, bila koja intonacija se uzme, ona drže taj dis koji se zove. I važno je početi tom tonalitetom i sad vi imate slobodu da idete da gore drugu do treće oktave, ali je važno da se vratite opet na isto. Da, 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 da. Ako ako se to ne uradi, onda to već nije to. I naravno, ljepota je za ne samo u Beču, nego i u Daytonu povodom 5 yeah. godina potpisivanja dejtonskog sporazuma. Naša filharmonija sa dejtonskom filharmonijom gdje su bili tada rahmetli predsjednik i predsjednici Sjedinjene američke država, državna tajnica i sjećam se da je glavni direktor CIE, pošto sam tamo bio kao predstavnik Sarajevske filharmonije, nisam ne ni znao, kaže šta je ono bilo na početku, bilo je, početak je bio isto sa Jezanom, pa onda Ave Maria, tako da, ne, da, ne, pokazujemo ne. Osnje, a, jercegom, osnje, da pokazujemo različitost. Raznoliko Bosne i Hercegovine. I ovaj, onda me pitao šta je ovo na početku bilo vrlo je zanimljivo, meni je nešto kaže kao da dolazi to s nebesa i tako. Iz... Mm. Pa ja sam rekao da je to poziv na molitvu, ali nažalost u, uglavnom u tim zapadnim filmovima pokazuje se Ezan da neko uči ne znam, iz Afganistana, ne pokazuje se ta ljepota Ezana koja je vrlo važna. Evo jednom smo se govorili o ezanu iz Ferhadije, Ja. Da. Dakle, estetika, da. pošto je tema bila to, da. vrlo je važna i kada je govorio o Rimi, profesor, sjetio sam se ajeta tamo, kada, kada Allah dželišanu, na taj način pokazuje nam da je vrlo važno, dakle, nešto što je lijepo, pa spominje prvo Musa pa onda Harun, da ne bi se Rima da, je, da, da, dolazila da. u pitanju rabbi Musa ve Harun, qalu mm. amena bi Rabbil Alemin, rabbi Musa ve Harun, a u surat Taha spominje se Harun ha, pa da onda Musa. Zato što se tamo završavao i sve sa to Manze, Nalike, Al-Qur'an ili Ja, ja bih ovdje, ovaj, evo, Hafzi spomenuo ovaj, Ezan sa Ferhadije kad je bila doista ova zaraza korone. I tako bili su praktički samo sa, sa džamije, a Ezanim malo je svijeta išlo u džamije. I ja sam tako kao neko ko, ko je Ma, malo više strašljiv nego drugi ljudi, šetao sam ulicama Sarajeva sa onom maskom i sad slušam ja e, Ezan Ferhadije, ali ja ne mogu da prepoznam ko to uči. To je kao apokalipsa. To je najava apokalipse, ali na jedan predivan način. Ja pitam jednom Hafiza Karim ko ono uči, pa kaže to sam ja. A to je, dakle, umijeće jednoga toga recitatora Kur'ana ili učača, kako mi kažemo kolokvijalno, Kur'ana, da nam pokaže u 1001. varijanti da se to može predstaviti. A koji su uti po reakcijima naših brojnih pratitelja i prijatelja, ovo je bilo zaista prelijepo druženje u 11. sehorskom izdanju. Hvala vam što ste učinili dodati napor vi, Hafize, došite iz Zagreba, profesore Kariću. Nastavak zakazujemo Narednog Ramazana ili možda i prije toga. je ovo forma koja prija i oku i uhu, ako je suditi po porukama podrške koje su došle. Hvala vam najljepša. No, a kao uspomenu na ovo druženje, Centar za napredne studije koji prati Sehurski program, mm -hmm. poklonit će vam neprolazni kuran, svevremeni tekst, vizualna studija 17. kuranske sure kroz 14. stoljeća i 19. rukopisa Muhammed Mustafa El Azemi. To je knjiga Vele, koja lep. korespondira sa ovom našom A. Temu. za vas, profesore Kariću, Hvala. i za vas, uvaženi Hafize. Bilo je zadovoljstvo slušati vas, a Kur'an je more, to smo kazali. Ovog jutra pokušali smo neke kapljice iznijeti uh, pred naše cijenjene pratitelje, naše prijatelje, drage postače, naše mlade koji nas prate i sve one koji su slali zaista svoje uh, lijepe poruke, komentare, uh, koje ja nisam čitala da ne bi oduzimali vremena poštovanom profesoru i uvaženom Hafizu. Želimo svako dobro do narednog susreta. Vama cijenjeni gledatelji, poštovani pratitelji, ugodan naredni dan posta mjeseca Ramazana i sutra ćemo govoriti o Kur'anu, o, Kur o lijepoj riječi, o govoru u društvu sa doktorom Jasminom Hođićem i Hafizom doktorom Elmirom.